Tradicionalna evropska manifestacija Noć muzeja ove godine se po sedmi put održava u Srbiji, a po drugi put u Inđiji. Noć muzeja organizovana je na četiri lokacije. U galeriji Kuće Vojnovića, u Narodnoj biblioteci dr. Đorđe Natošević, u Kulturnom centru Inđija i u Indian Art Shop. O samom programu govori portparol Kulturnog centra Milica Živković. Ono što negdje možemo očekivati je dobru zabavu, jedno putovanje, zanimljivo putovanje u prošlost, da kažemo na tri lokacije. U Kulturnom centru Indije bit će otvorena izložba omota LP-eva u saradnji sa vašom kućom. Ovom prilikom želimo da vam se zahvalimo. Iz negdje otprilike oko 10.000 naslova koliko vi posjedujete, uspjeli smo da izaberemo onako jednu zanimljivu kolekciju i za toga napravimo, ja se nadam za publiku, zanimljivu izložbu. Nakon toga u 22 časa u ovom istom prostoru, kafeu Kulturnog centra, bit će organizovana svirka grupe Eon, to je neka, da kažemo, noć muzeja parti. Što se tiče galerije Kuće Vojnovića, tamo će biti, onako da kažemo, negde pokušaj rekonstrukcije, autentične rekonstrukcije spomen sobe partizanskog podunavskog odreda. Od 20 časova će nam se obratiti, odnosno svim građanima, Vladimir Vuksanović, advokat u penziji, nosilac partizanske spomenice, oficir u ratu, i pokušat će da onako evocira uspomene na drugi svjetski rat. Takođe, biblioteka, Narodna biblioteka dr. Đorđe Natošević, biće otvorena, dakle, od 6 časova popodne do 2 sata iza ponoći za svu zainteresovanu publiku, sa, onako, imaće tri, da kažemo, tri manifestacije koje će počinjati u određeno vreme. Inače, ono što je zanimljivo da kažemo, su prostori, dakle, otvoreni nezavisno od ovih konkretnih događaja, biće otvoreni tokom 8 sati. U 19 časova u društvu Đorđa Vojnovića, gdje ćete predstaviti legat Đorđa Vojnovića, takođe jedan pokušaj rekonstrukcije sobe Đorđa Vojnovića u kancelariji direktora biblioteke. U 21 u svetu misterija i zagonetki Uroš Petrović. Urošu Petroviću ne treba puno govoriti pošto ga poznaju i oni najmlađi i oni stariji. Zatim u 23 biblioteka kao strast, predavanje povodom knjige Biblioteka noću Alberta Mangala, i u galeriji, privatnoj galeriji Indian Art Shop, Bajkovita naiva Indije. Naši najmlađi sugrađani su probali da na jedan onako malo drugčiji način prikažu grad i da nam pokažu kako oni vide Indiju. Noć muzeja biće održana u subotu 15. maja od 18 do 2 sata iza ponoći. Interesantan je podatak da je ova manifestacija najposećenija u Francuskoj, a na drugom mestu po posećenosti nalazi se Srbija.